Radna grupa za izradu izbornog zakonodavstva krajem mjeseca dobit će još dva nova člana iz redova Demokratske Crne Gore koji će biti izabrani na vanrednoj sjednici zakazanoj za 23. avgust. Međutim, odbor ili radna grupa će opet raditi u krnjem sastavu jer iz njega definitivno izlaze predstavnici Demokratskog fronta. Čak planiramo i da možda donesemo odluku sljedećih nedelja i da i formalno i definitivno napustimo naše članstvo u radnoj grupi za izradu izbornog zakonodavstva. Kakav konačan stav prema odboru će zauzeti ostali opozicioni poslanici iz SDP-a, SMP-a, URE i Kluba nezavisnih poslanika još nije poznato. U Demokratskom frontu pak misle da je veći dio opozicije na njihovoj strani. Činjenica da je samo jedan poslanik opozicije glasao za izmjenu onakve odluke najbolje govori o tome da je većinska opozicija zajedno sa Demokratskim frontom, a da se demokrate nalaze u jednom političkom opozicionom ćorsokaku koji ih je doveo tajni dil sa DPS-om. On optužuje demokrate da pokušavaju da zamagle oči javnosti sa pričom o tehničkoj vladi ili eventualnom bojkotu izbora. DPS je jasno saopštio u Skupštini Crne Gore da su se oni dogovorili sa demokratama da ne dođe do formiranje tehničke vlade, a to je bio jedan od preduslova sporazuma za budućnost koji smo potpisali u aprilu 2019. godine. Kakav bojkot ako su demokrate učešćem u radnoj grupi legitimisale sve ono što će se desiti 2020. godine. Pa mi imamo vanrednu sjednicu da bi dvojicu poslanika, demokrata, Koprivicu i Šaranovića uveli u radnu grupu. Knežević ironično odgovara na optužbe demokrata da je Demokratski front dugogodišnji igrač DPS-a i da im odgovara da budu vječita opozicija. Ja sam bio 4 mjeseca u zatvoru, osuđen sam na 5 godina zatvora zajedno sa kolegom Andrijom Mandićem. Nebojša Medović je bio 15 dana u samici i čekaju nas nove presude u septembru mjesecu za onaj verbalni incident u Skupštini Crne Gore. Znači, mi smo bili napravili jedan morbidno sadomazo deal sa DPS-om da sve vrijeme budemo u zatvorima, da budemo pod progonom kako bi se dogovarali sa Demokratskom partijom socijalista. Na pitanje kako vidi izlaz iz krize u kojoj se trenutno nalazi crnogorska opozicija, Knežević kaže da se slaže sa nedavnom izjavom jednog od lidera demokrata koji je najavio da je potrebno provjetravanje u opoziciji. I mislim da je onim što su oni uradili 31. jula zbilja došlo do provjetravanja u opoziciji. Ja vjerujem da ćemo u septembru i oktobru imati neke zajedničke konkretne opozicione aktivnosti, ali one istinske i prave opozicije.